Opozicija je optužila poziciju da ponovo raspolaže sa novcem koji nema i da prezentuje rebalans virtuelnog budžeta. Izmenama i dopunama odluke o budžetu grada za ovu godinu je predviđeno da se u skladu sa Zakonom o finansiranju političkih stranaka planiraju rashodi za redovan rad političkih stranaka za 137 miliona dinara. Više novca će se izdvojiti i za izradu projektno-tehničke dokumentacije i to 6 miliona dinara, a za unapređenje životne sredine planiraju se rashodi od 15 miliona dinara. Cifre koje se tu spominju potpuno irelevantne vezano za realnost. S druge strane, nadali smo se da ćete ovom dopunom budžeta možda određene stavke koje su dosta bile zapostavljene u budžetu i u rebalansu budžeta, da ćete možda eventualno tu pokušati da nešto popravite situaciju. Prvenstveno mislim na socijalnu zaštitu. Prilikom rasprave o rebalansu budžeta opet je pokrenuto pitanje Azohema, koji prema rečima pojedinih odbornika ponovo zagađuje okolinu. Odbornici Saveza vojvođanskih Mađara i Demokratske stranke su prebacivali jedni na druge krivicu o trenutnom stanju na Makovoj sedmici. Gradonačelnik je rekao da nije kriv za zagađenje, ali da veruje da će problem da reši aktuelni ministar. Nije ni naša odbornička lista je išla 2008. u posjetu fabriku da još jednom zamaže vašim biračima, lično vašim biračima, oči time da će se iseliti. Nije Demokratska stranka jurila i tražila da celu kompletnu regionalnu deponiju stavimo na zemljište tog istog gospodina zarad ne znam kakvih dogovora. Budite iskreni, u kreiranju problema nije učestvovao niko iz Demokratske stranke. Nakon rasprave koja je trajala više od jednog časa, sa 37 glasova za, 16 protiv i jednim uzdržanim, usvojen je rebalans budžeta. Odbornici su usvojili i plan detaljne regulacije za naselje Prozivka i Banje Palić. Usvojena je odluka o donošenju plana detaljne regulacije za prečistač u naselju Stari Žednik. Predsjedniku Udruženja invalida rada Stanku Nimčeviću je potvrđen mandat odbornika umjesto Ksenije Marton. U popodnevnom zasjedanju sednice odbornici će odlučivati o imenovanju direktora turističke organizacije grada Subotice, javnih komunalnih preduzeća, čistoće i zelenila, parking i art bioskopa Aleksandar Livka.